Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala abdihi alladhi istafa. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Mi smo, naravno, još svake subote idemo sa predznacima sudnjeg dana. Naime, o čemu se radi? Pitanje sudnjeg dana je veliko pitanje. Ogromno pitanje. Kako god je važno prvo stvaranje, izvođenje stvorenja iz nepostojanja u postojanje, jednako je važan i sudnji dan koji izvodi stvorenja ponovo u novo postojanje i polaganje računa za život koji su proveli. Prema tome, pitanje sudnjeg dana je veliko pitanje, važno pitanje, ali je Allah Đelešanuhu iz svoje mudrosti sakrio od svih stvorenja kada će biti taj dan. Ali je opet od svoje milosti dao stvorenjima da udovolji njihovoj želji, da znaju za takve stvari, udovoljio je želji stvorenja i kazao je preko svojih poslanika u Kur'anu nešto preko poslanika u sunnetu. Ovo su vam znaci, kad se dogodi ovo oblizuje, kad se dogodi ono oblizuje. Što je u jednu ruku udovoljenje želji čovjekovoj, jer čovjek voli da zna budućnost, a s druge strane priprema. Priprema čovjeku da se pripremi za taj veliki dan. Jer je poslanik alejhi salatu vesselam govorio kad bi ga neko pitao kad će sudnji dan, jer pitali su beduini, pitali su ljudi, a on bi uvijek skrenuo pažnju na ono što je bitno. وَمَاذَا أَعْدَدْتَ لَهَا. A šta si ti pripremio za taj dan? To je ono što je važno. Kad će biti, potpuno je nevažno. Hoće li biti za 100.000 godina, za 100 miliona godina? Važno je da će biti, to je pod broj 1, to je sigurno. I druga stvar, važno je šta si ti pripremio za taj dan. Ali eto, kažem, u našoj objavi mnogo toga je rečeno kao predznaci sudnjega dana. I mi smo se ovdje dogovorili. I to je naš interni dogovor, da nećemo pričati o predznacima sudnjeg dana tako što ćemo redati hadise i govoriti i tako to, nego ćemo ih poredati po značenjima. I onda smo vidjeli da u stvari naša vjera sa svim svojim sistemima vrijednosti izgradila je jedan sistem koji obezbjeđuje ljudima na ovoj zemlji 5 najvažnijih stvari. A to je vjera, čista i ispravna i jasna, pravo da žive na život, pravo na potomstvo čisto i čast, pravo na razum i pravo na imovinu. Svi propisi koji su došli streme kad tome imaju tu intenciju, imaju taj cilj da zaštite ovih 5 vrijednosti kod ljudi. I onda smo rekli da ćemo predznake sudnjega dana poredati po ovim vrijednostima. Šta će to dogoditi se sa vjerom prije sudnjega dana? I to smo vidjeli. Šta će se dogoditi sa životom? Kako će se ljudi odnositi prema životu svom i tuđem? I to smo vidjeli. Kako će se ljudi odnositi prema potomstvu, časti i slično, i kakav će razvrat zavladati među ljudima prije sudnjega dana? I to smo vidjeli. Kako će se odnositi prema razumu i gdje će biti razum tih ljudi i šta će biti s njim? I o tome smo govorili. I govorili smo prošli put šta će se dogoditi sa imovinom. Odnosno, hadisi koji su najavili promjene među ljudima u odnosu na imovinu. I to su predznaci sudnjega dana koji govore o promjenama među ljudima. Postoje predznaci koji govore o promjenama u prirodi, na zemlji, i onda treća vrsta predznaka je promjena na nebu, i to su zadnji predznaci, to je već početak sudnjega dana. Sad, kad smo završili ovih 5 vrijednosti u islamskom sistemu,
Sad smo došli do teme da će među ljudima, generalno na zemlji, prije sudnjega dana zavladati ratovi, nemiri i smutnje. Prvo među muslimanima. I to je predznak sudnjeg dana o kojem govorimo večeras. Prvo, kazao je Allah dželešanuhu u suri Al-Bekare. Tilke rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Minhum men kellem Allah wa rafa ba'dahum darajat. To su poslanici koje smo mi odlikovali jedne naspram drugih. Nisu svi na istom stepenu. Allah je razgovarao s nekim, kao što je Musa, a neke je uzdigao nekoliko stepeni iznad, to je naš poslanik, sallallahu alaihi wasallam. وَآتَيْنَا عِيسَى بْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ. A dali smo Isau, sad izuzima Isa i svih poslanika, i dali smo mu jasne dokaze. وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ. I dali smo mu pomoć kroz svetog duha, to je Džebraila. Čisti duh, tako ga je nazvao. To je melek Džebrail, alejhissalam. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ. A da je Allah htio, مَقْتَتَلَ الَّذِينَ مِنْ بَعْدِهِمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتُ. Da je Allah htio, ne bi ratovali, ne bi se sukobljavali oni koji su došli poslije Isa. To jest u vjerskom smislu te grupe koje slijede Isa, ima ih katolici, ima pravoslavci, ima protestanti, ima ih razni, 70 grupa, evanđelisti, vaki neki međusobno su ratovali. Jel tako ili nije? Sura Bekare. Da je Allah htio ne bi, ali Allah je htio da to razvide. Walakin ihtelefu. Nego su se oni razišli u svom vjerovanju u Isa, to jest u Isusa, i sukobili su se. Dobro. Zabilježio Imam Tirmizi u svom sunenu. Ebu Davud u svom sunenu. Hadis koji je vjerodostojan po konsenzusu učenjaka islamskih, koji se bavi hadisom, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: لَتَتَبَّعُنَّ سَنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ حَذْوَ الْقُذَّةِ بِالْقُذَّةِ. Vi ćete sigurno, tu govori o ovom našem umetu, slijediti stope naroda prije vas. Perušku po perušku, to je tada bila mjera. U nas je danas recimo pedalj, tada je bila ta koja se stavi na strijelu. Znači pedalj po pedalj. U jednom predanju, hatta leu dehalu džuhra dabbin ne dehaltumu, oni da uđu u jazbinu bodljore po guštera, vrlo ovako izvijena, le dehaltumu, i vi bi ušli. U drugom predanju, da ima neko od njih, leu kane ahaduhum je'ti ummehu alanen, da jedan od njih opći sa rođenom majkom javno i među vama bi bilo tih koji bi to radili. Znači, do te mjere će ići to slijeđenje ranijih sljedbenika knjige. Obzirom da sura Bekare kaže da su raniji sljedbenici knjige zbog svog razilaženja u vjerovanju prema Isau sukobili se. Pobili se. Je li tako, ili su ili nisu? Sura Bekare kaže da jesu. A hadis kaže da ćemo mi slijediti njih u svim nekim pojedinostima, pa čak i u takvim nekim stvarima. To znači da će i u ovom ummetu dolaziti prije sudnjega dana do oružanih sukoba zbog različitog vjerovanja. I to nije što je dozvoljeno, nego zato što će to doći
I to se razumije iz tog ajeta i iz tog hadisa. Postoje i drugi vjerski tekstovi koji to značenje podcrtavaju. Poslušajte ovaj hadis, čija je osnova zabilježena u Muslimovom sahihu, a zabilježen je i u drugim hadijskim zbirkama sa određenim dodacima. Od Seubana radijallahu anhu preneseno je da je kazao: Kale Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Rekao je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam: Inna Allaha zeva lijel arda fara'ejtu mešariqaha wa magharibaha wa inna ummeti se jeblugu mulkuha ma zuvje li minha. Allah mi je zemlju umanjio, zbio je i vidio sam njen istok i njen zapad. Vlast moga ummeta doći će do svega što sam vidio. Znači, to je radosna vijest od poslanika, alejhi salatu vesselam, da će se islam proširiti, da će muslimani se raširiti. A što se tiče ovog zbijanja zemlje, moguće da je bilo na miradžu, pa je to vidio kao čudo. Moguće da je bilo u snu, pa je snovi poslanika su istina, a moguće da je bilo i na javi. Allah je svemoćan kad hoće kaže nečemu budi i ono bude. وَأُعْتِيتُ الْكَنْزَيْنِ الْأَحْمَرَ وَالْأَبْيَضِ. I poklonjeni su mi, data su mi dva blaga, zlatno i srebreno. Kažu komentatori hadisa, Bizantija i Perzija. I to se već desilo. U doba Omera radijallahu anhu, zatim Osmana. وَإِنِّي سَأَلْتُ رَبِّي لِأُمَّتِي. I molio sam gospodara za svoj ummet sljedeće. Pazite, ovo je sad bitan dio hadisa. Poslanik moli za ovaj ummet da mu gospodar podari te berekete. Alla yuhlikaha bi senetin amme. Da ih ne uništi prirodnom nesrećom od jedan put sve. Kao što je bio Nuhov potop, ili zemljotres, ili da nešto padne, ili neka druga prirodna katastrofa. Može se desiti tu i tamo, ali da zakači cijeli islamski svijet, to ne. وَأَلَّا يُسَلِّتَ عَلَيْهِمْ عَدُوًّا مِنْ سِوَا أَنفُسِهِمْ فَيَسْتَبِيحَ بَيْضَتَهُمْ. I da ne dozvoli nikada da ih neprijatelj osvoji u cijelosti i potpunosti. وَإِنَّ رَبِّي قَالَ. I moj gospodar mi je rekao, odgovorio na tu dovu: Ja Muhammed, inni idha qadajtu qada'an fa innehu la yurad. O Muhammede, ja kada nešto odredim, to se ne može odbiti. Wa inni a'tajtuk li ummetik alla uhlikahum bi senetin am. Dajem ti garanciju, obećanje, da tvoj ummet neću uništiti prirodnom nepogodom. Znači, to je dobijeno. وَأَلَّا أُسَلِّتَ عَلَيْهِمْ عَدُوًّا مِنْ سِوَا أَنفُسِهِمْ. I neću dozvoliti ni jednom neprijatelju mimo njih, od nevjernika, da ih zauzme potpuno. فَيَسْتَبِيحَ بَيْضَتَهُمْ وَلَوْ اِجْتَمَعَ عَلَيْهِ مَنْ بِأَقْطَارِهَا. Pa tamam da se sakupe svi narodi na zemaljskoj kugli protiv njih. Znači, to je Allahovo obećanje. Hatta yekune ba'duhum yuhliku ba'dan wa yasbi ba'duhum ba'dan. Sve dok oni ne budu međusobno se ubijali i jedni druge zarobljavali. Tu je problem. Ovaj ummet ima garanciju od Allaha. Hadis je u Muslimovom sahihu. Prirodna nepogoda, zemljotres može da bude tu i tamo. Neka nepogoda druga može da bude tu i tamo, poplava tu i tamo, ali da cijeli ummet poklopi, ne. To je Allahovo obećanje i njegova garancija. Dušmani. Da se okupi, kad bi se svi sakupili na zemaljskoj kugli.
Ništa. Jedina stvar za koju Allah nije dao garanciju, to su međusobna, međumuslimanski sukobi, međumuslimansko ubijanje i međumuslimansko zarobljavanje. To je ostalo otvoreno i to je rana koja postoji danas, od koje mi danas u stvari bolujemo i imamo ozbiljnih problema. U drugom predanju kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Sa'altu rabbi thalathan fa'atani thintayni wa mana'ani wahida." Tražio sam od gospodara svoga troje, pa mi je dao dvoje, a uskratio mi je jedno. Molio sam ga da moj ummet ne uništi prirodnim nepogodama, molio sam ga da strijele moga ummeta ne lete jednih prema drugim, to jest da ne dolazi do sukoba među njima, to mi nije dao. To je uskratio i to je prepustio na odgovornost ummetu. I to se zaista i desilo. Prvi međumuslimanski sukob desio se već 36. godine po hidžri. Zvao se rat oko deve. To je bio sukob između Alije i Muavije, a deva, to je bila deva na kojoj je bila Aisha radijallahu anha. To je bilo poslije ubijstva Osmana. Ubijstvo Osmana je veliki događaj. Njega su ubili ljudi koji su haridžije, ustanici i tako dalje, ali nije bilo sukoba, nije bilo rata. Tu je ubijen čovjek nasilno i to je to. Ali ovo je prvi bio sukob, jer je Aisha radijallahu anha bila na umri kada je Osman ubijen. I onda kada je čula na povratku u Medinu šta je bilo, skrenula je prema Šamu i onda kada je skrenula prema Šamu, taman se zatrefila tu gdje su vojske Muavije i Alije bile tu sukobljene i ta deva se je našla taman tu u tom sukobu. Nakon toga bilo je drugih nekih sukoba i ratova koji su se dešavali u ummetu sve dok nisu došli haridžije. Kad su došle haridžije, tad su sukobi pojačali se. Zabilježio je Imam Buhari u svom sahihu od Alije radijallahu anhu da je kazao sljedeće od poslanika sallallahu alejhi ve sellem: Ya'ti fi akhiri zaman qawmun hudatha'u al-asnan sufaha'u al-ahlam yaquluna min khayri qawli al-bariyah yamruquna min al-islam kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyah la yujawizu imanuhum hanajirahum فأينما لقيتموهم فاقتلوهم فإن قتلهم في قتل أجر لمن قتلهم يوم القيامة يقتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان لئن أنا أدركتهم لأقتلنهم قتل عاد. Buhari je zabilježio ovo predanje od Alije radijallahu anhu u kome stoji sljedeće, isto koje najavljuje sukobe među muslimanima. Kaže, doći će pred kraj vremena ljudi mladih godina. Znači mladići. Sufaha'ul ahlam, glupi. Ne u smislu da su glupi, nego nema razuma. Nema iskustva. Nema ni znanja. To je sufaha'ul ahlam. Znači ima tjelesnu snagu, a glava šuplja. Jekulune min hajri qavli l-berije. Govorit će najbolji govor. Ajet i hadis. Jemrukune min al-islam kema jemruku sahmu min ar-ramije. Ali će izlaziti iz islama kao što strijela prođe kroz
zeca kojeg pogodi ili probije. Ramije, to je ono što uloviš. Zeca, pticu ili bilo šta. Njihovo vjerovanje, njihov iman neće prelaziti njihova grla. Oni govore lijepo, ali ne razumiju to što govore. Pogrešno to tumače, pogrešno tome pristupaju. Gdje god ih nađete, borite se protiv njih, jer zaista bit će velika nagrada na sudnjem danu za to. Hadis je zabilježio Imam Buhari. U drugom predanju, oni će ubijati muslimane, a neće dirati mušrike. Ja da ih doživim, borio bih se protiv njih, kao što je Ad uništen. I to predanje je Buhari. Koliko mi danas čujemo puta od onako nekih kao daija, kao nešto, najpreče je da se raščisti sa muslimanima, mora se prvo muslimani da se riješi. Muslimani su najveći problem danas. A oni su u stvari ti koji kao predstavljaju islam i ne znam nija šta. Zovu nekakav islam. I to svaka sekta uradi prvo. Čim se izoluje od muslimana, ona u muslimanima vidi glavnog neprijatelja. Njihov glavni zadatak vide da riješe se tih muslimana koji nisu kao oni. I to je ono o čemu govori ovdje poslanik alejhi salatu vesselam. Bore se, ubijaju muslimane, a ostavljaju mušrike. Znači skroz promijenili cjelokupnu priču. I to je pod onim pravilom, kao što je poslanik alejhi salatu vesselam govorio, govore najbolji govor, ali ne prelazi njihovo grlo. Nema do srca ništa. To sve rade pod izgovorom kao murtedi, otpadnici od islama, nemaju pravo na život, a oni koji su nevjernici u principu imaju pravo na život. To je priča. I oni govore stvarno stvari koje se nalaze u knjigama učenjaka, koji su u redu, ali ih oni pogrešno tumače, pogrešno upotrebljavaju, odnosno zloupotrebljavaju. A to se vidi iz opisa njihovog mladi, bez iskustva i bez znanja. I ti kad spojiš to dvoje, tjelesna snaga, to je energija, ali nema razuma, nema znanja da to fino stavi pa da to usmjeri kuda treba, kako ide, šta dobiješ? Dobiješ eto takve likove koji su spremni i koji žive zato u stvari da ubijaju muslimane umjesto drugih. Ali dobro. To je poslanik sallallahu alejhi ve sellem najavio i to smo već vidjeli i to ćemo gledati još do sudnjega dana. Pojavljivaće se kao što je poslanik alejhi salatu vesselam najavio. Isto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem najavio sukob u hadisu koji je prenio Ebu Bekra. Kaže Ebu Bekra, sjedio je Hasan, Alijin sin, Fatimin sin, radijallahu anhum, u poslanikovom krilu. Pa je kazao, ibni hada sejid, ovaj moj sin je gospodin, velikan, وَلَعَلَّ اللَّهَ أَنْ يُصْلِحَ بِهِ بَيْنَ فِئَتَيْنِ مِنَ الْمُسْلِمِينَ. I ja se nadam da će Allah njime, to jest on će, biti uzrok da se izmire dvije velike skupine muslimana. I tako je bilo. Alijina strana i Muavijina strana, te godine su se time što je on predao vlast, izmirili i spasio je živote mnogih muslimana. Sljedeće kroz što je ovaj ummet prošao, to je borba protiv Turaka. Namjerno kažem Turaka, jer sam primijetio da neki pogrešno prevode te hadise.
Turci po staroj podjeli naroda su u stvari Tatari i Mongoli. Ali se u hadisima spominju kao Turk, jer oni su po toj staroj ranijoj podjeli bili pod tim nazivom. Ne misli se na ove Turke danas koji su primili islam, nego se misli na Tatare i na Mongole. Kazao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem: La taqumu sa'a hatta tuqatilu Turk. Neće nastupiti sudnji dan dok ne budete se borili protiv Turaka. To su Tatari i Mongoli. U drugom hadisu kod Musneda imama Ahmeda se yekunu ma Dajjal yansurunahu 70.000 minhum. Biće ih sa Dajjalom 70.000, pomoće ih od te vrste, od Tatara i Mongola, što ih bude ostalo pred sudnji dan. Ibn Kesir bilježi zanimljivu priču kako je u stvari počela borba sa Tatarima i Mongolima. U to doba vođa Tatara bio je Džingis Han. Džingis Han nije želio da ulazi u sukob sa muslimanima. Bojao se muslimanskih vojnika Gazija. Obilazio ih. I živjeli su u primirju, sve je bilo u redu, a muslimani su znali za hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ne počinjite borbu sa Mongolima i Tatarima, sa Turcima, dok oni ne počnu prvi. I to je hadis zapamćen, prenosi se s koljena na koljeno. I oni su naišli pored jednog dijela koji je bio tada u Perziji. Jer je već tada država bila Abasijsko carstvo, bilo je podijeljeno na male zemljice, državice i tako dalje. I Džingis Han je poslao svoju karavanu da donese, normalno, prolazak karavane je bila normalna stvar. Taj namjesnik koji je bio šija u to doba, jer prolazio je kroz šiitska područja u Abasijskom carstvu, napadne karavanu i opljačka karavanu. I pa sad, kaže Ibn Kesir, i pored toga Džingis Han nije želio počinjati borbu sa muslimanima. Pošalje izaslanika sa pismom i kaže tom namjesniku tu: poznato je među vladarima da se karavane ne diraju i trgovci ne diraju, a moja karavana je napadnuta i opljačkana i pobijeni su ljudi u toj karavani u tvojoj vladavini. Pa ako si ti znao za to, onda očekujem krvarinu i namirivanje za ubijene ljude i vraćanje robe. A ako nisi znao, očekujem da kazniš svoga namjesnika kojeg si postavio. Kaže Ibn Kesir, i ovaj čovjek koji je već bio ostario i već je bio malo i harif. Harif znači da već nije dobro vezao, bio je malo, nije zdravo rasuđivao u odlukama. Ubije glasnika od Džingis Hana. Takvu glupost napravi. I oni su bukvalno prisilili. Šta će čovjek sad? On je bježao od borbe sa muslimanima, od straha, bojao se. Znao je šta znači, koliko su Gazije i tako dalje. Ali on ga je natjerao s tim postupkom. I kaže Ibn Kesir, nažalost, zbog gluposti jednog oronulog starca, desio se pokolj i genocid kojeg historija ne pamti. A to je Tatari kad su pregazili Bagdad i sve ostalo. Kaže Ibn Esir je bio čovjek koji je preživio pad Bagdada. Ali, poznati, Ibn Hajar hvali njegovu knjigu o historiji. Njega su molili
dugo da napiše knjigu o tome što je vidio, jer on je živi svjedok događaja. Ali on kad je vidio šta su ljudi doživjeli od Tatara, on je bio ubijeđen da je to Jedžuđ i Međuđ. I pred kijametski dan. Nije htio da piše. Šta će pisati? Kaže, sad će kijametski dan. I na kraju uspije i napiše on tu nešto, opiše unutra i cifre koje spominju tada. Znači, najmanje što je spomenuto da je ubijeno ljudi 800.000. 800.000. Pazite, genocid u Srebrenici je zbog 10.000. Nema veze, neke 13.000. Neke 15.000. Genocid svjetskog nivoa. Je li tako ili nije? Ovo je 800.000 minimum što je rečeno. A idu cifre i preko toga. Neki spominju više od miliona, jer u samom Bagdadu tada spominje se da je bilo skoro 2 miliona stanovnika sa okolicom i tim. Sve to pregaženo. Knjige uništene, zakupljene. Pa mi tefsir Taberija, Taberi je živio u Bagdadu i umro u Bagdadu, 400 godina nije se znalo gdje je tefsir Taberija. Najvažniji tefsir kod nas, gospodin tefsira zovu. Nije postojao, izgubio se, uništeno, sve u Bagdadu tada bilo. I kasnije nađu u nekim privatnim bibliotekama komad ovde, komad onde i sastavi nešto. A Taberijeva historija, koja je isto najvažnija dokument historijski za muslimane, još uvijek nije nađena. Ovo sada što je odštampano je sažetak njegov, sve to popaljeno, izgubljeno, bačeno u rijeku, ništa. Zbog gluposti i zbog glupe odluke jednog starca umišljeno kad neko bude na položaju i mjestu koji ne zaslužuje. Može da napravi posljedice koje historija ne pamti. Jedan čovjek koji ne zaslužuje da bude na tom mjestu, ako mu se ukaže moć i vlast da može tako nešto da napravi. To je bila priča o Tatarima. Dalje zabilježio imam Buhari i Muslim, događaj koji se još nije desio, a desit će se sukob u ovom umetu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Yagzu džejšun il Kaaba." Pred kijametski dan ogromna vojska muslimanska će krenuti u pohod na Kaabu. Šta će muslimanska vojska na pohodu na Kaabu? Znači međumuslimanski sukob. Većina komentatora Kur'ana tumači da će to biti otpor prema Mehdiju. Jer hilafet će tada biti u Medini, već će postojati hilafet. Hilafet će biti u Medini prije Mehdija. I onda će trebati posle smrti halife dati prisegu novom halifi i ljudi će birati i htjeti izabrati tog čovjeka koji će se zvati Ahmed ili Muhammed, a zovu ga Mehdi. Mehdi je nadimak, nije mu to ime. Njemu ime Ahmed ili Muhammed. Jedno od ta dva imena. A Mehdi u prevodu znači upućen. On neće htjeti to. On će odbiti i pobjeći u Meku. Ali će ga ljudi stići u Mekki i daće mu prisegu u Mekki i pred Kaabom će biti imenovan za halifu tada. Ali se neće složiti ostatak. I krenut će velika vojska. Fa idha kanu bi bejda, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada budu u pustinji između Mekke i Medine. Ko je bio na umri, imamo Huseina našeg, on je bio na umri sad ovih dana. Huso, da bude Mubarak. I Kabul. A Huso je vidio da ima 400 km pustinje od Mekke do Medine. Kad budu u toj pustinji između Mekke i Medine, juhsefu bi u velihim ahirim. Biće progutani u zemlju, progutaće i zemlja od prvog do zadnjeg. Cijelu tu vojsku. Pa Aiši bilo čudno, kaže Aiša radijallahu anha, Allahov poslaniče, kako će biti
progutani u zemlju svi, kad ima među njima ljudi koji nisu njihovi, nisu tu, znači ljudi koji tu žive, stanuju, beduini neki, ili prolaznici, ljudi koji prolaze, i tako dalje. Pa je poslanik alejhi selatu vesselam kazao, bit će u zemlju progutani svi, a onda će biti proživljen svako po svom nijetu i po svojoj namjeri. Ako se tu zadesio kad se spušta Allahova kazna, a nije bio s njima, zadesit će ga na dunjaluku, a na sudnjem danu bit će proživljen u skladu sa svojim nijetom, neće biti s njima. I to je jedan od sukoba. Interesantno za nas, za današnje vrijeme su sljedeći hadisi, a to je izolacija 4 velika muslimanska grada, koje je poslanik sallallahu alejhi ve selleme najavio kao predznake sudnjega dana. A to su Irak, Šam, Egipat i Medina. Da vidimo. Zabilježi ima Muslim od Ebu Hureyra radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kazao: "Mena'ati al-Iraqu dirhamaha wa qafizaha, wa mena'ati ash-Sha'mu mudiyaha wa dinaraha, wa mena'at Misru irdabbaha wa dinaraha, wa 'udtum min haythu bada'tum, wa 'udtum min haythu bada'tum, wa 'udtum min haythu bada'tum." U Irak neće moći doći ni dinar, ni bilo kakvo platno. U Šam neće doći ni komad hrane, niti bilo kakva para, ni dinar. I Egipat će spriječiti svoju hranu i svoj dinar. I vratit ćete se odakle ste počeli, vratit ćete se odakle ste počeli, vratit ćete se odakle ste počeli. O čemu govori ovaj hadis? O događaju ovom ummetu prije sudnjega dana. 3 velika grada u jednom hadisu. Prvo Irak. Irak je područje u starom, Irak nije sad ova država. Irak je po starom područje skroz dijelom današnje Saudijske Arabije, pa današnji Irak čak i zahvata dijelove Kuvajta i ostali. Ogromno područje, ne samo kao ova država, nego cijelo to područje koje je veće od ove današnje države. Egipat je poznat oduvijek kao takav i imamo Šam koji je najavljen. I vidi redoslijeda. Irak, Šam i Egipat. Evo sad u ovom vremenu u kojem mi živimo, šta je prvo, gdje su prvo počeli problemi? Pa onda? Pa šta sad? Šam, Palestina je Šam. Ostao je još Egipat. Kaže Imam Nevevi u komentaru ovog hadisa: poznato je među učenjacima da su ovaj hadis protumačili na 2 načina. Prvi način je pozitivan, drugi način je negativan za ummet. Kako to? Prvo tumačenje ovog hadisa je da će Irak, Šam i Egipat prestati davati hranu i dirheme i dinare muslimanima u Medini, to jest primit će islam i neće davati džizije. I to je bišaret, odnosno radosna vijest za ova mjesta da će u njima islam ostati do sudnjega dana, nikad više neće plaćati džiziju. Je li to u redu? To je prvo tumačenje koje zastupa mali broj učenjaka. Većina učenjaka tumači ovaj hadis na drugačiji način i svrstava ga u predznake sudnjega dana, a to je da će ova područja islamska biti izložena izolaciji od strane nemuslimana i nevjernika. U drugim predanjima precizirao je da će Irak okupirati stranci,
Šam Rimljani, a Egipat ljudi sa istoka. Kako, na koji način, vidjet ćemo, pred nama je izolacija, da iz njih neće izaći ništa, neće ući ništa, po redoslijedu ovako, Irak, Šam, Egipat, وَعُدْتُمْ مِنْ حَيْثُ بَدَأْتُمْ, vratit ćete se odakle ste počeli, to jest morat ćete ponovo da se borite za ta mjesta. Da ih oslobodite i da ih vratite kako treba. To je tumačenje drugo ovog hadisa, koji prihvata većina učenjaka i zbog toga je Imam Muslim ovaj hadis svrstao u poglavlje o predznacima sudnjega dana, a da se radi o prvom tumačenju, o primanju Islama, to nije predznak sudnjeg dana. To je normalna stvar. Ne bi bilo razloga da se, i na kraju krajeva, ako je to značenje, šta znači ovo, vratit ćete se odakle ste počeli, znači ne bi imalo smisla, šta da radiš ti, budi muslimani i Bog te veselio. Prema tome kontekst priča i mišljenje većine učenjaka najvjerovatnije je bliže i ispravnije da se radi o tim sukobima pred kijametski dan u ova tri velika muslimanska područja. A što se tiče Medine, zabilježio je Imam Ebu Davud u svom sunenu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kazao: Yushikul muslimune en yusabiru ila al-Medine, uskoro će doći vrijeme kada će muslimani yuhasaru ila al-Medine biti okruženi i izolovani u Medini, najdalje će moći doći do Hajbera. Hajber je oko 120 km udaljen od Medine. Hadis zabilježio Ebu Davud u svom sunenu i ocijenio ga kao vjerodostojnim. I u ovom hadisu postoje dva tumačenja. Prvo tumačenje koje je ponudio Šejh Dehlevi u svom tumačenju Ebu Davudovog sunena, kada je kazao da će najvjerovatnije ovo biti u doba Deđala, kada će Deđalova vojska prisiliti, spustiti muslimane da budu u Medini i okružit će ih, neće imati kud. Tih 100 km bit će sve što mogu da hodaju i da se kreću. A Deđal, Allahovom odredbom, i Allah je zadužio meleke da stoje na putevima Medine, neće moći ući u Medinu. Ali će muslimani biti izolovani tu. To je prvo tumačenje koje je ponudio šejh Valijullah Dehlevi, rahimahullah. Drugo tumačenje kojem naginju neki savremenici, ali nema dokaza za to zaista, naginju neki savremenici, a to je da tumače ove nove jevrejske pokušaje. Vi znate da sada već postoji pripremljen predmet koji treba da, možda već dignut, već nekoliko godina, priprema se predmet pred Međunarodni sud, gdje se traži od Saudijske Arabije da vrati vlasništvo Jevrejima koji su izgubili u vrijeme Hajbera u doba poslanika prije 1400 godina. Jer oni su stanovali tu na Hajberu, a Hajber se spominje u ovom hadisu. Oni su stanovali tu na Hajberu i prekršili su ugovor sa poslanikom. Oni su imali ugovor o suživotu, prekršili su ga tako što su napali muslimane i protjerani su s tog mjesta. Sada, to je znači prije 10-15 godina, počela je priča i priprema se i predmet i prostor i traži se od Saudijske Arabije da vrati to vlasništvo ili nadomjesti vrijednosti toga novcem, da plati. Čak postoje neki povici da se to vrati silom ako neće milom. Neki učenjaci ovaj hadis stavljaju u taj kontekst jer već apetiti se otvaraju tim ljudima da dođu do Hajbera.
Hoće li to biti to ili će biti ovo, nije moguće ovim hadisima to tek tako presjeći. I mi kažemo moguće da bude to, moguće Allahu ta'ala alam, ali to su dva tumačenja koja su ponuđena za ovaj hadis kada je u pitanju Hisar el-Medine. I mi smo s ovim te neke događaje završili. Ostalo nam je do duše još da spomenemo o hilafetu, kako će on doći i šta će s njim biti, određene tri vrste smutnji koje je poslanik najavio i nereda koji će zadesiti muslimane pred kijametski dan, ali obzirom da nas je vrijeme preteklo, to ćemo odložiti za sljedeću subotu, inša Allah. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah wa sallallahu